Predsjednica vlade Ana Brnabić je ocenila da je negativan stav predsjednika Francuske Emanuela Macrona o proširenju Evropske unije poznat od ranije, ali je navela da to ne menja ništa. Brnabić je objasnila da Evropska unija pruža podršku Srbiji u procesu reforme države, ali da se to radi pre svega zbog građana i privrede Srbije i stvaranja društva u kome su svi jednaki i imaju jednaka prava. Člana predsjedništva Srpskog patriotskog saveza Vladana Glišića smo pitali kako komentariše izjavu premijerke. Pa ne menja ništa u jednoj besmislenoj politici odlaska Srbije ka Evropskoj uniji koja više nema nikakvo opravdanje. Znači, pristojni ljudi ne idu na skupove na koje nisu pozvani, tako da mi kao država bi morali da preispitamo svoj odnos prema toj izjavi gospodina Macrona, jer on na taj način je poslao poruku da Evropska unija ne želi proširenje i da ona sama ne zna šta će biti za neko vreme. Znači, naš stav inače Srpskog patriotskog saveza jeste da u odnosu prema Evropskoj uniji moramo da imamo kritičko preispitivanje svega što je do sada urađeno i da one standarde koji su potrebni našem društvu ispoštujemo, jer je to zbog našeg razvoja, ali da sve ono što više ne odgovara ni našem društvu ni našim nacionalnim interesima ne moramo da budemo obavezni, jer Evropska unija nije ništa uložila više nego što je dobila. Francuski predsjednik je početkom jula ponovio da u postojećoj evropskoj strukturi nema mesta da se govori o budućem proširenju i istakao je da ni postojećih 28 članica ne može da se složi oko nekih pitanja. Macron je rekao da je u ovom kontekstu više nego skeptičan prema svima onima koji objašnjavaju da je budućnost Evrope u novom proširenju, kao i da će biti beskompromisan i odbiće svako proširenje pre dubokih reformi institucionalnog funkcionisanja Unije.